Ovdje imamo pitanje, kaže, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, uvaženi šejhe, alaikum selamu alaikum. Moje pitanje je, ja i muž smo se vratili vjeri, hvala uzvišenom Allahu. Već odavno se pitamo kome da damo prisegu, bejat. To jeste, kojeg šejha da pratimo od onih koji su na našem prostoru. Čitali smo malo o tome online, ali nismo dobili odgovor. Da li nam možete malo pojasniti koje su to etape za osobe koje se vratile vjeri vezano za ovo, Allahu da resulje. A kome dati beju, kome dati prisegu? Na vjernost, na poslušnost. Na poslušnost, znači prisegu. Kom ćemo daji dati ovaj beju? Šta je dužnost ljudi koji se vrate vjeri? Dužnost ljudi koji se vrate svojoj vjeri jeste upravo ovo o čemu govorimo. A to je da uče svoju vjeru. Čovjek se vrati u vjeru, pokaju se. Odlično, ne može biti bolje. Uradio si najbolje što si mogao učiniti. Dobro, šta nakon toga? Čovjek se ne može pokoriti Allahu osim znanjem. Džehlom se ne može niko pokoriti Allahu. Džehlom se čovjek pokorava šeitanu. Znači, treba mu znanje, treba mu ilm. A ilm se, do ilma se dolazi učenjem, tako? Innamel ilmu bi ta'allum, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Do znanja se dolazi učenjem. Pa treba i znači učiti svoju vjeru. Učenje vjere. Dobro, kome je trebao i dati prisegu? Kome će dati beju? Beja se ne daje dajama. Nit se beja daje u lemi, nit se beja. Beja se daje vladaru muslimana. I beju daje ehlul halli wal akd. A to su ehlul halli wal akd, to je onaj gornji sloj u jednom društvu. To vam je ulema, to su vam uglednici, to su vam znači ljudi koji su koji vode jedno društvo. Oni daju beju. A ne daje obični svijet. Obični svijet može doći da čovjek dadne beju, međutim, ne traži se od svakog čovjeka gdje god da živi, moraš doći dati beju tom i tom čovjeku. Ne mora. I u vezi s tim nema razilaženja među islamskim učenjacima. Da obični ljudi ne moraju svi doći dati. Neki daju, neki ne daju. Znači, nije ehlul halli wal akd. Oni su ti koji smjenjuju vladara kada ga mogu smijeniti i oni su ti koji ga postavljaju. Ne može postavljati, jel tako, vladara, čovjek zna sve tokove zemlje, zna kakav vladar treba zemlji i kakva, koliko čvrsta ruka mora biti i kakva svojstva treba pred čovjeku biti da vodi jednu muslimansku zemlju. I onaj tamo koji ništa ne razumije, njih dvojica isti, dođu imaju isto pravo. Ovaj koji ne razumije, koji će za 20 maraka dati glas kome hoćeš. Ehlul halli wal akd, to je jako bitno. Međutim, je li tako? To su propisi teoretski više nego što su praktični. Međutim, nema, beja se ne daje, znači nikome se ne daje od ljudi. Niti svi ljudi moraju davati beju, niti, znači beju daju, ehlul halli wal akd daju, pa čak kad ne bi svi učenjaci dali, kada bi većina dala, neki ostali da nisu dali, opet to se prihvata i beja je znači ovaj postignuti ili ovaj cilj time i to je dovoljno. A to da po pitanju učenjaka i daja, uzimajte znanje od daje. Znate naše daje u Bosni i Hercegovini koji govore, koji pričaju po shodno kitabu i sunnetu, učite od njih svoju vjeru i ne pravite tu nekakvu posebnu razliku. Ko daja, znači vidite ko poziva tom nekakvom umjerenom putu, ali koji je građen na Kur'anu i na sunnetu. E, to je upravo islam koji želimo. Ne odustajemo od Kur'ana i sunneta i prakse prvih generacija, međutim mora biti ta umjerenost, jer islam je vjera umjerenosti u svemu. I to je ono što se traži. Znači, učimo našu vjeru daja, a nikakve beje. Ko vas pozove od daja da mu dajete beju, on je priča za sebe. A ne vjerujem da će vas iko pozvati da to uradite. Allah vam dao svako dobro.